Prisutnost vlasti sa Pirešnjove promocije Hafiza, možemo reći najmlađeg i najstarijeg Hafiza, pa poslije 10-20 godina tako slušao. Kolika je ovo značaj za međusislamska zajednica, zajednica i cijeli kraj? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zaista mi je čast i zadovoljstvo što sam prisutan danas na ovoj nesvakidašnjoj svečanosti koja govori mnogo toga o nama Bošnjacima. Ja sam ubjeđen da narod koji odgaja hafize, a njih je sve više i više među Bošnjacima, pogotovo ovdje na međuislamske zajednice Zenica, da budućnost takvom narodu pripada. Jedino što nam garantuje bolje sutra jeste Allahova Đelešanuhu pomoć koju on sigurno pruža, ukazuje onima koji njegovu knjigu štuju, koji je pamte, uče i svakako u životu primjenjuju. Zato sam ja ovom prilikom samo uputio dovu Allahu Đelešanuhu da Kur'ana što više bude u našim rukama, našim srcima, našim djelima i našim životima. To je jedini garant za bolje sutra, to je jedina nada u Allahu Đelešanuhu milost i njega molim da tako bude. Amin.